Nema šta lepše nego kad se Bošnjaci, kad se muslimani ovako lijepome broju okupaju i druže zajedno. Biće uvijek Bosne, biće uvijek Bošnjaka dok bude među nama onih ljudi koji budu izgovarali riječi Bosna. Dok god budete učili ovo što ste za mnje proučili, ovu prelijepu pjesmu, zaista je, alhamdulillah, mi se ne trebamo strahovati da neće biti Bosne i da neće biti Bošnjaka na ovim prostorima. Inšallah, dakle, u martu smo u Fedžru, dok već 16. aprila smo, pogoda inšallah, u Ingolstadtu. Tako da bi dobro bilo da već ove termine registrujete inšallah dana kod vas u vašim kalendarima i da kobode inšallah tu subotu nemate ništa preče nego li da otidete i da se zajedno družite sa našom braćom Bošnjacima, sa vjernicima, sa mu'minima. Ja, danas su naša braća iz Rozenajma došle autobusu. To je i tekako jedan prelijep primjer i mi se zaista ponosimo ovim njihovim činom koji su oni uradili, Allah te dešanu nagradu. Danas smo govorili gore u Disbadenu, o medlisima, o regijama. Ja sam kazao, večerašnja noć je to i potvrdila, da imaju puno veći medlisi u Njemačkoj, u našoj matici. Ali verujte mi, nema nigdje složeniji medlis ili jedinstveniji medlis nego što je ovaj naš medlis. Gdje, alhamdulillah, živimo jednom dušom, zajedno djelujemo, zajedno radimo. I na taj jedan način, hvala Allahu dželešanu, manifestujemo i u djelo prenosimo Allahu dželešanu naredba, to je wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. I čvrsto se držite Allahu dželešanu užeta i nemojte se razjedinjavati. Mi ne smijemo da se razjedinjujemo. Mi ne smijemo da se cijepamo. Mi ne smijemo da se mrzimo. Mi ne smijemo jedni od drugih da se udaljavamo. Mi ne smijemo da razbijamo naše jedinstvo, našu ćeliju. Bez tog jedinstva, verujte mi, nama nema napretka. Ni na ovome, ni na budućem svijetu. Zato moramo se držati zajedno. Moramo biti zajedno. Ako bodo za Allahu dželešanu pomoć. S druge strane, isto tako, moramo se kloniti. Ako hoćemo da budemo zajedno, zapamtite ovo što ću vam kazati. Ako hoćete da imamo jedinstvo, i ako hoćemo da imamo jedinstvo, kako u zajednicama, kako u porodicama, tako, kako kod nas sami, moramo se čuvati onih insana koji narušavaju jedinstvo. Moramo se čuvati onih insana koji nas inficiraju nejedinstvo, koji stalno im nešto fali, stalno im nešto trebaš, stalno im nešto nije u redu, i tako dalje, tako dalje. Ako želimo da mijenjamo stvar, kad primijetimo da nešto ne valja, zna se sistem, zna se način na koji se to mijenja. Ako želimo da promijenimo u stvari stvari u zajednici, moramo početi od samoga sebe. Mi stalno mijenjamo tuđe avdije, stalno čistimo tuđe dvorište, stalno ispravljamo nekoga drugoga i govorimo kako neko drugi nije dobar musliman, odnosno nije dobar muslimanka, e pogledaj kakva je, tako dalje, tako dalje. Ali skoro nikako, i ovo je veoma opasno, skoro nikako da se zapitamo kakvi smo mi. Je Vanja moje dijete? Je moja žena jutro susrela na saba? Je su u mojoj kući živi islamski ili se ne živi islamski? Zašto se to nikako da se zapita? Vidite kako nas je šeitan, kako nas je šeitan Zumarovic. Stalno gledamo nekoga drugog. Šta drugi radi? Šta drugi čini? Ono ne valja, ovo ne valja, ono. Pitaš li se čovječe šta ne valja kod tebe? Možda ti ne valja. Možda ti nisi dobar. Možda ti nisi u redu. Naravno, na tom putu ljudi idu još dalje. A to je, stakverula, optužbe. Danas smo svjedoci često puta da optužujemo jedni drugi. I to često puta, nažalost, bude bez argumenata, bez činjenica.
iz ljubomore, iz zavidluka. Želimo da nekoga obečastimo, da mu narušimo ugled, da mu narušimo dostojanstvo, da mu udarimo na karakter i na obraz, onda izmišljamo razne priče. Teško ono ko izmišlja priče sa željom da bi nekome srozo njegov ugled, njegov dostojanstvo. Kaže Allah Đelešanu u Kur'anu, الَّذِينَ يُحِبُّونَ أَنْ تَشِيَ الْفَاحِشَةَ فِي الَّذِينَ Kaže, oni koji vole da se šire laži o vjernicima, لُعِنُوا فِي الدُّنْيَا Allah je njih prokleo. Allah je takvu osobu prokleo. I takva osoba, zapamtite, neće izaći s ovoga svijeta, neće preseliti s ovoga svijeta, a da ga doživi kaznu na ovome svijetu. Onaj ko voli da sluša ružne priče o vjernicima i o vjernicama, onaj ko uživa u tome, onaj ko to iznosi, ko to govori, neće otići s ovoga svijeta, a da ga Allah Čerašanu večera Čeravu žestoko ne kazni. A on uzviše zna najbolje kako će kazniti. Kaže, bio jedne prilike, i tim ću završiti, jedan čovjek, zbog ovdje Ahmed ibn Hanbel, zbog njegovih laži, zbog njegovih potvora, završio u zatvoru, toliko je bio udaran u zatvoru da je ostao invalid. I onda kad izašao iz zatvora, učenici Ahmed ibn Hanbel otiđoše da obiđu ovog čovjeka koji je iznosio potvore, laži. Kaže jedan od ovih učenika njemu, o zlotvore, o šeitanov druže, nisam došao da te obiđem zato da bi oživio sunnet, odnosno zato što si ti zaslužio da to obiđe. Ne, nisam zbog toga došao. Već sam došao da se uvjerim u istinitost Allahovi Đelešanu riječi kad je on svevišnji stvoritelj obećao da će kazniti na dunjaluku onoga koji iznosi potvore na drugog čovjeka. Na drugog osoba. I onda ovaj čovjek njima govori, kaže, o djeco, istine pa ulaj. Evo ja sam dokaz istinitosti Allahovi. Allah me tako kaznio da mi se pola tijela oduzela. Pa na tom jednom, na toj polovici koja mi se oduzela, kaže, možeš palme saditi, ja ne osjećam ništa. A na drugom dijelu moga tijela vidim crve kako mi razjedaju moje tijelo. Allah me tako kaznio. I taj čovjek je preselio, verujte, braćo, sestre, da mu niko nije klanjao dženazu. Zato, ako hoćemo čiste zajednice, čvrste zajednice, ako hoćemo jedinstvo u porodicama, u familijama, danas, nažalost, nam je i ta ćelija razbira. Zbog ovih potvora. Brat, neosnovano tuži brata, bratsko dijete i tako dalje. I to se razbira. I onda to se širi, to se razbira. To ne smijemo pobodati za Allahu Dželešanu pomoć, bar mi koji dolazimo u džamiju. Ne smije da se iz naših usta čuje potvora. Ne smijemo da budemo od onih insana koji slušaju potvore. Ako slušaš onoga kao potvora, ti si isti, odnosno skoro isti kao on. Skoro isti kao on. Jer da nije tebe kao slušalca, on ne bi to radio. Međutim, danas kad držimo ders i pričamo hajro dobru, ljudi počnu zijevati. Jesi počeo da pričaš o nekom problemu, da nekog ugovaraš, da kažeš, jeste čuli ljudi što je uradio taj, svi načule uši, hoće dobro. Dakle, to je bolest, moramo se liječiti od toga. Da se Allah Dželešanu nagradi na ovom prelijepom hramu, da Allah Dželešanu podari svaki haj i dobro vama, vašim porodicama, vašim familijama. Zaista je danas ili večeras je ponos biti dio ovoga mešlisa. Večeras je ponos biti Bošnjak, večeras je ponos biti dio vas, kao što ste vi nas večeras ovdje obradovali, molim Allah Dželešanu da vas uzviši, Allah Dželešanu obraduje vas i vaše porodice džennetom, inša Allah.